Ja sam Darijana Vukliš, dolazim iz ženskog rukometa kluba Mir. Ja sam golman. Najviše odbrana sam imala na svojoj prvoj utakmici u Prijedoru protiv Goražda. Bilo ih je 26. Prošlu sezonu smo završile na trećoj poziciji Premijer lige Bosne i Hercegovine. Trenutno smo druge. Osvojile smo Kup Republike Srpske. To je to. Rukomet je ekipni sport i mislim da ništa od ovog ne bi postigla da nismo pravi tim. Dok smo mi djevojke na terenu, puno nam znači podrška naših navijača. Ako ne mi, ko? Ako ne sad, kad?